Kompanija Bingo d.o.o. Tuzla prva je u Bosni i Hercegovini certifikovala i označila jaja bez genetski modificiranih organizama. Riječ je o jajima koja se proizvode u farmi koka neselica smještenoj u naselju Ciljuge na području Živinica, a koja se mogu naći u trgovinama Bingo lanca. Dva važna certifikata uručena na svečanosti u ovoj farmi potvrđuju da su proizvedena jaja strogo kontrolisana i bez GMO. Svečanosti su prisustvovali predstavnici Međunarodnog udruženja Dunav Soja iz Srbije, zatim Agencije za sigurnost hrane Bosne i Hercegovine i kompanije Bingo. Ovo je izuzetno značajno jer se radi o regionalnoj oznaci koja je jedinstvena za naš region. Značajno je zato što 90% životinja u Bosni i Hercegovini i Evropi je hranjeno GM stočnom hranom i ovo je, da tako kažem, prvi proizvod za koji potrošač može da bude apsolutno siguran da je u toku procesa proizvodnje korišćena samo i isključivo bez GMO hrana. Ovim putem Bingo potvrđuje da pored toga što je lider u sektoru trgovine, postaje lider i u sektoru proizvodnje. Bez GMO certifikat za nas znači to da u čitavom procesu proizvodnje, sortiranja i pakovanja konzumnih jaja nije korištena jedna sirovina GMO porijekla. Naša zemlja prvobitno je završila izradu smjernica kojima se reguliše ovakva proizvodnja i proces kontrole bez GMO proizvoda, što je bio posao Agencije za sigurnost hrane Bosne i Hercegovine i nadležnih ministarstava. Tim smjernicama regulisano je da uvođenje ovakvog standarda bude na dobrovoljnoj osnovi, a ne zakonom obavezujući. Međutim, menadžment kompanije Bingo odlučio je krenuti u taj proces i građanima ponuditi jaja bez GMO. Do sada su konzumna jaja iz Bingove farme imala HACCP i halal certifikat. Meni je danas čast i zadovoljstvo da sam prisutan, jer je Bingo, znači, jedna velika kompanija u Bosni i Hercegovini koja se odlučila za ovakav proces certifikacije i naravno ovakvim proizvodima koji će biti na tržištu Bosne i Hercegovine otvaramo mogućnost za naše potrošače da imaju pravo izbora. Znači, da mogu da biraju kakvu vrstu hrane žele da konzumiraju, naravno imajući u vidu da je i naglašavajući da je sva hrana koja se nalazi na tržištu Bosne i Hercegovine pod striktnim nadzorom institucija koje jesu zadužene da osiguraju sigurnu hranu koja treba da bude na tržištu Bosne i Hercegovine. Proces certifikacije konzumnih jaja trajao je skoro godinu dana. Cjelokupan proces proizvodnje na farmi koka neselica Ciljuge usklađen je sa pomenutim smjernicama. Farma dnevno proizvede oko 150.000 jaja, a u njoj je zaposleno više od 30 ljudi. Kapacitet ukupne farme je 186.000 kljunova, tako da obično negdje u prosjeku, dakle, oko 150.000 konzumnih jaja dnevno upakujemo i plasiramo kroz naše markete. Bosna i Hercegovina kao država još nije završila proces kojim se osiguravaju uslovi za izvoz jaja na tržište Evropske unije, no kad bude ostvarena ta mogućnost, jaja iz ove farme moći će biti plasirana i na tom teritoriju.